Bazen je oštećen u velikim poplavama koje su pogodile Guču 2019. i 2020. godine. Sredstva za njegovu rekonstrukciju obezbedili su lokalna samouprava i Ministarstvo turizma i omladine Vlade Republike Srbije, a značajnu pomoć pružila je kineska kompanija CRBC koja gradi deonicu autoputa od Pakovraća do Požege. Mi 3 godine ovdje bukvalno nismo imali nikako kupanje u Guči. Uz podršku Ministarstva turizma, uz lokalnog budžeta i uz pomoć naših prijatelja CRBC kompanije smo izgradili ovaj bazen i ono što je novina, sada smo ga zatvorili, ovo će biti bazen za noćno kupanje sa integrisanim sistemom za grejanje putem gasa koga ćemo za neki 20 dana pustiti i samim tim ovo će biti prvi zatvoren bazen u zapadnoj Srbiji. Pozivamo sve drage naše i Čačane, Ivanjičane, i Požežane, Riljce i Melanovčane da dođu ovdje, da već od kraja avgusta uživamo petkom i subotom u noćnom kupanju, a kao što možete vidjeti iz naših leđa, ovo zaista, zaista impozantno djeluje. Pored rekonstrukcije samog tela bazena, urađena je kompletna rekonstrukcija podstanice, moderan sistem, najmoderniji sistema za filtraciju vode, osvjetljenje, naravno, zagledali smo u kupolu okolo, tako da nadamo se svi uživati u čarima bazena ovdje u Guči. U proteklih 7 godina Ministarstvo turizma i omladine izdvojilo je 700.000 dinara za poboljšanje turističke infrastrukture u opštini Lučani. Najveći deo tih sredstava usmeren je za izgradnju infrastrukture u Guči. 2 kapitalna projekta su ovaj bazen koji danas otvaram ovde, dakle nov, i dom trubača koji je otvoren pre nekoliko godina, jer nam je cilj da Guča ne bude samo destinacije koja će se baviti manifestacionim turizmom i Dragačanskim saborom trubača, nego da je pretvorimo u makar polugodišnju destinaciju, dakle gde ovdje imamo veoma ozbiljne kapacitete sa ovim bazenom, sa fudbalskim igralištem blizu u okviru ovog kompleksa, da se bave ljudi, Dragačevci, Lučani i ljudi iz Lučana, i sportskim turizmom, etnoturizmom, školskim turizmom kao i omladinskim, jer zaista postoje potencijali za to i mi ćemo gledati da u narednom periodu ispratimo, kada su u pitanju projekti, sve dobre ideje koje potiču od gospodina Dolovića i opštine, kako bismo na mapi regiona i Evrope Guču detektovali kao jednu veoma uspešnu turističku priču. Guča postaje prva opština u ovom delu Srbije koja ima zatvoreni bazen koji će početi sa radom krajem avgusta.